pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani slušalci i gledalci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Ovo je Vogošćanska hronika. Večeras, između ostalog, možete pratiti. Na nedavno održanoj sjednici Opštinskog vijeća Vogošća, vijećnici primili k znanju informaciju o radu socijalne zaštite općine Vogošća. Vokalni instrumentalni ansambl Noco upriličio spektakularni koncert u Vogošći. Održano takmičenje iz tehničke kulture i osnova tehnike učenika osnovnih škola općine Vogošća. Na posljednjoj održanoj sjednici Opštinskog vijeća Vogošća vijećnici su primili k znanju informacije o radu socijalne zaštite općine Vogošća od 2022. godini. Ova služba je u prošloj godini realizovala planirane poslove vezane za regulisanje oblika, mjera i usluga socijalne zaštite. U sastavu javne ustanove Kantonalni centar za socijalni rad kao jedna od 12 službi djeluje i služba socijalne zaštite općine Vogošća kao i mobilni tim za djecu koji obavlja rad na ulici Kantona Sarajevo, dok služba za primjenu odgojnih preporuka i odgojnih mjera još uvijek nije počela sa radom, što stoji i dalje u planu za naredni period. Ova služba je u protekloj 2022. godini realizirala sve planirane poslove vezane za regulisanje oblika, mjera i usluga socijalne zaštite, porodično-pravne zaštite i krivičnog zakonodavstva. Služba socijalne zaštite općine Vogošća u 2022. godini zaprimila je 21 zahtjev za priznavanje prava statusa roditelja-negovatelja i svi su pozitivno riješeni, s tim da su predmeti u Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike radi postupka revizije rješenja. Također, veliki napor stručnih lica ulaže se u rad sa roditeljima koji ne vrše odgovorno svoju funkciju roditeljstva, što se kontinuirano nastavlja i nakon zbrinjavanja djece u neku od ustanova socijalne zaštite ili hraniteljsku porodicu. U augustu mjesecu 2022. godine ova služba je u okviru implementacije zaključka vlade kantona Sarajevo, a u saradnji sa Ministarstvom za rad, socijalnu politiku, izbjeglice i raseljena lica kantona Sarajevo podijelila 192 prehrambeno-higijenska paketa za najugroženije kategorije stanovništva. U novembru mjesecu 2022. godine u okviru implementacije uredbe o programu podrške stanovništvu uslijed rasta indeksa potrošačkih cijena, ova služba u saradnji sa Crvenim križom Punkt Vogošća izvršila je podjelu 97 prehrambenih paketa. Izvršena je podjela 25 novogodišnjih paketića za djecu u stanju socijalne potrebe. U skladu sa potrebama ova služba održavala je sastanke na nivou lokalne zajednice sa predstavnicima Centra za mentalno zdravlje Vogošća, općine Vogošća i Policijske uprave Vogošća, osnovnim i srednjim školama. Dobra saradnja ostvarena je i sa drugim ustanovama kako na lokalnom nivou, tako i na području cijele Bosne i Hercegovine. Stručnim saradnicima ove službe u 2022. godini, a kroz program edukacije radnika javna ustanova Kantonalni centar za socijalni rad, obezbjeđene su dodatne edukacije i usavršavanje iz oblasti socijalne zaštite, zaštite porodice i djece i zaštite djece sa poremećajem u ponašanju. Proslava Ramazanskog bajrama u Vogošći završena je spektakularnim koncertom vokalno-instrumentalnog ansambla Noca koji je održan u prepunoj kinosali javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća. Jedna za drugom nizale su se i lahije, kaside i sevdalinke, a talentovani mladići i djevojke svojim prelijepim glasovima i maestralnim muzičkim pratnjama u publici su priuštili nezaboravne trenutke. Koncert je održan pod pokroviteljstvom općine Vogošća i uz podršku Kulturno-umjetničkog društva Vogošća, Radio Televizije i Kulturno-sportski centar Vogošća. U otprilike sat i po programa članovi ansambla Nota su na bajramskom koncertu pokazali sav svoj raskošni talent u pjevanju, sviranju, čitanju stihova. Mithat Indžić, nastavnik muzike i čovjek koji je pokrenuo priču o Noti, nakon koncerta nije skrivao oduševljenje i zadovoljstvo zbog uspješnog nastupa ansambla. Večeras je bilo divno. Ja sam imao kao nikad tremu, ja ne znam zašto stvarno, ali na kraju je ispalo sve kako treba. Bio je fantastičan koncert, publika je uživala, nadam se i
pred TV ekranima da je bilo lijepo i mi idemo dalje. Nota svira dalje po notama. Hvala svima. Šta nakon ovog koncerta? Pripremamo se za Vogošanske dane, jedno iznenađenje, neću vam reći šta, ali čuće se. Bajramski koncert Ansambla Nota organizovan je uz pokroviteljstvo općine Vogošća. U publici je bio i na koncertu se obratio općinski načelnik Migdad Hasanović. Upravo je ovo efekat koji smo htjeli da postignemo. Bajram je radost i ja, naravno, ono što, što sam posebno ponosan i što mi je posebno drago što je izvedu Ansambla Nota, što je, da kažem, to naša lokalna priča i što sam priredili stvarno jednu divnu veći i, da kažem, tu bajramsku radost podijeli sa svim Vogošćanima i Vogošćanima. Posebno oduševljenje sinoćnim koncertom iskazao je predsjedavajući općinskog vijeća Vogošća Avdo Gljiva. Azra, znači apsolutno si u pravu, možda bilo bolje da govorim malo poslije da smirim ove utiske. Ja sam stvarno oduševljen. Evo sad načelniku govorim ovom gospodinu Midi koji je jel začetnik svega ova, neko koji je ovo počeo, stvarno treba dati neku nagradu, makar za životno djelo ako je nemamo već nešto tamo u ovom dijelu gdje mi dajemo ove nagrade. Evo sad je to aktuelno, baš načelnikom govorim, ovaj čovjek je stvarno zaslužio. Pored sviju njih, pored televizije Vogošća, pored tebe Azra, pored ove fantastične djece, mislim da je to njegova ideja i ovo njegov projekat, svaka vam čast, ja sam oduševljen. U još jednoj lijepoj vogošćanskoj priči svoj doprinos dali su i Kulturno-umjetničko društvo Vogošća, javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća i Radio Televizija Vogošća. Upravo jedan divan početak priče, ono što mi je drago da vidim da se večeras i Kulturno-umjetničko društvo Vogošća, KUD, da se pridružio tu u saradnji s njima, da su napravili jednu divnu našu vogošćansku priču, to ono što moram reći, naravno da moramo biti ponosni, a naša je obaveza u narednom periodu da ih podržavamo, da nastavimo podržavati, a njihova obaveza je na onaj način, pošto ja volim reći, da budu vrhunski patriote na način da budu najbolji u onom poslu koji rade. Sinoćni koncert završen je nastupom svih članova Ansambla Nota, u čemu je publika posebno uživala. Takmičenje iz tehničke kulture i osnova tehnike učenika osnovnih škola općine Vogošće održano je danas u osnovnoj školi Zahid Baručija. Takmičenje se sastojalo od teoretskog i praktičnog dijela. Testovi koji su se odnosili na teoretski dio obuhvatili su materiju iz nastave osnova tehnike i tehničke kulture, dok se izrada praktičnog rada realizovala prema tehničkom crtežu koji je dodijeljen na dan takmičenja. Najuspješniji na ovom takmičenju bili su učenici osnovne škole Zahid Baručija. Na općinskom takmičenju iz nastavnog predmeta tehnička kultura takmičilo se 25 učenika iz svih osnovnih vogošćanskih škola i to učenici starijih razreda. Takmičenje je održano u prostorijama osnovne škole Zahid Baručija, a učenici su pokazali zavidno znanje iz teoretskog i praktičnog dijela. Što se tiče praktičnog znanja i vještine, učenici su dobili zadatak da naprave lampu u čemu su bili podjednako uspješni. Danas je u osnovnoj školi Zahid Baručija provedeno takmičenje iz predmeta tehnička kultura. Takmičili su svi učenici od 5. do 9. razreda, odnosno sve vogošćanske škole. Po jedan učenik predstavlja svaki razred, znači 5 škola po 5 učenika, 25 učenika. Takmiče se u teoretskom dijelu, odnosno testu, i u praktičnom dijelu danas je na programu bila izrada lampe. Nadam se da su svi učenici, odnosno da su nastavnici radili sa svojim učenicima, da su ih dobro pripremili i da će danas ostvariti dobre rezultate. Svim učenicima čestitam i želim da predstave svoju školu u dobrom svjetlu i da ona škola koja pobjedi općinu Vogošća također predstavi u najboljem svjetlu. Pobjednik općinskog takmičenja iz tehničke kulture su učenici škole domaćina. Prema riječima potpredsjednika komisije Sajda Dedića, o poretku ekipa odlučivale su nijanse. Što se tiče najboljih rezultata, najbolje rezultate su pokazali učenici osnovne škole Zahid Baručija, dok sve ostale škole su također pokazale zavidno znanje. Posebno su se sve škole istakle u izradi praktičnog rada gdje su nijanse odlučivale. Šta su trebali izraditi? Pravili su stolnu lampu od elektronskih elemenata. Koliko su pokazali kreativnosti, znanja, sposobnosti? Veoma mnogo. Djeci je to interesantno. Zainteresovani su za rad i sve pohvale idu svim učenicima. Poredak nakon prvog mjesta? Na drugo mjesto dijeli osnovna škola Poreca Efendi Ranč i osnovna škola Mirca Trnavrac. Pobjednička ekipa učenici osnovne škole Zahid Baručija će školu i općinu Vogošća predstavljati na kantonalnom takmičenju iz tehničke kulture.
Još ćemo se kratko zadržati u istoj školi. U Bogušanskoj hronici nastavljamo sa predstavljanjem prvačića. Naša ekipa kratko se družila sa učenicima prvog tri razreda osnovne škole Zahid Baručija. Evo kako je bilo. Veseli i raspjevani dočekali su nas prvačići prvog tri razreda osnovne škole Zahid Baručija. Pred našom kamerom učenici su nam se predstavili, pjevali i recitovali pjesmice. Piju, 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 mama, mama, gdje si ti, koko, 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 da, evo mene, tu sam ja. Piju, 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 mama, mama, gladi smo mi, koko, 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 da, evo zrna vama dva. U krug, u krug, u krug. Igramo valcer ja i drug, krug u krug, u krug u krug. Igramo valcer ja i drug. Učili smo slova, brojeve i još stalo sve. Dobro, kažem šta je tebi najzanimljivije? Likovno. Šta se tebi u razredu najviše sviđa i školi? Da pišem i da crtam i da bojim. U razredu je 11 dječaka i 11 djevojčica. Njihova učiteljica je Lila Sirčo, koja nam je rekla da su učenici već dobro upoznali i usvojili određena znanja. Djeca su veoma vrijedna, odgovorna, trude se da ispunjavaju svoje zadatke. Kao i roditelji, moram i njih da pohvalim, jako su odgovorni, prihvatili su obaveze, mnogo se trude i ulažu mnogo napora da djeca napreduju, naravno, u skladu sa svojim mogućnostima. Trenutno radimo slova iz bosanskog jezika, iz matematike brojeve do 10. Pokazali su interesovanje, aktivnost, onako su generacije sad malo više pričljive, radoznale, ali isto tako ima i više truda i rada, tako da bih ja jedino što mogu da ih pohvalim. Kako su nam rekli, mnogo vole svoju učiteljicu i raduju se svakom školskom satu u kojem uvijek nešto novo nauče. Da je Jasmin Ligat istinski zaljubljenik u sportu, posebno fudbal, pokazao je to nebrojano mnogo puta tokom godina bavljenja fudbalom na terenu sa jedne i kao novinar sa druge strane. Dugogodišnji je član fudbalskog kluba Munis, igrač u seniorskom sastavu i trener omladinskih selekcija. U historiji sporta, između ostalog, ostaće zapamćen po laskovoj tituli višestrukog najstarijeg strijelca druge lige Federacije BiH Grupa Centar, što svakako zaslužuje čestitke. Najstariji igrač koji je zaigrao i koji je postigao pogodak u drugoj ligi Centar je član fudbalskog kluba Unis Jasmin Ligata. On je imao tačno 43 godine i 5 mjeseci kada se prošle sezone upisao u strijelce. Jasmin Ligata je i trener omladinskog pogona Unisa. Njegovo iskustvo i znanje djevojčice i dječaci znaju cijeniti. On im uzvraća na najbolji način kroz prije svega prijateljski odnos. Pusti se dole! Ne ide mi u korist taj rekord što sam najstariji igrač koji je zaigrao u drugoj ligi Centar, onda se osjećam nekako staro, ali mi godi recimo činjenica da sam najstariji strijelac i svaki sljedeći nastup, bez obzira što ću popravljati taj rekord, mene interesuje da budem još stariji strijelac Unisa. Prošle sezone sam postigao gol protiv Kriva i sa 43 godine i 5 mjeseci bio ušao sam u historiju Unisa kao najstariji strijelac Unisa, a vjerovatno i druge lige Centar. Nadam se i ove sezone da će uz prilike koje budem dobivao, da ću uspjeti iskoristiti i još, ajmo reći, podebljati taj rekord. Iako se ja ne osjećam zaista da imam toliko godina, jer
Jako je lijepo na treninzima UNSA gdje imamo mi dječake, slobodno mogu reći dječake od 18 godina jer je meni sad već uskoro 45, koji pokazuju poštovanje prema starijim osobama. I to je zaista, mislim da je to put napretka gdje mlađi mogu učiti od nas starijih. Najdraži nastup ostaćemo upamćen upravo taj protiv Krivaje na kojem je postigao pogodak. Sjeća se da su vremenski uslovi bili loši za igru. Inače, ekipa Unisa jedna je od najorganizovanijih u ligi. Vogošćanski klub opredijeljen je na stabilizaciji i radom sa djecom. Bili smo do grla u blatu, jako je bilo teško igrati i moj go je nekako ono zapečatio sudbinu Krivaje, bio je za 3-1 jer su prije toga oni zaista napadali. Ali moram ja stvarno istaći cijelu ekipu gdje jedni druge podržavamo u svakom smislu te riječi. Mene ekipa gura dalje, ja guram ekipu dalje jer nije lako sa 40 i nešto godina doći na trening i boriti se sa dječacima od 18, 19, 20 godina. Zahtjeva to i odricanja i treniranja i svega, ali drago mi je što me ne doživljavaju kao nekog starca, nego ravnopravnog sebi i to mi daje neki motiv za više. Pored toga što je fudbaler, Jasmin je i novinar i veliki humanista. Želja mu je da svoju ljudskost prenese na djecu, jer kako je istakao, on ljude gleda po tome kakav je ko čovjek. I u fudbalu i u ljubavi i u ratu i sve najbitnije je da se sačuva to neko ljudsko dostojanstvo i mi se trudimo kao ekipa da se tako i ponašamo i zaista je to meni od svega najbitnije. Meni nije najbitnije ko je najbolji igrač nego ko je najbolji čovjek i nekako kroz te stvari gledam ljude. Svjedoci smo da se u fudbalskom klubu Unis proteklih godina radi puno ozbiljnije. To pokazuju rezultati svih selekcija, a pogotovo omladinskih, koji nas obraduju svakog vikenda redovno donoseći pehare u Vogošću. Poštovani slušalci i gledalci programa Radio Televizije Vogošća, stigli smo do kraja večerašnjeg izdanja emisije Vogošćanska hronika. Vama hvala na pažnji i svakako pozivamo vas da i dalje ostanete uz naše programe. Do gledanja.